Potpredsjednik vlade i ministar odbrane Nebojša Stefanović, koji boravi u zvaničnoj poseti Republici Turskoj, prisustvovao je zajedno sa turskim ministrom nacionalne odbrane Hulusi Akarom vežbi oružanih snaga Republike Turske na poligonu General Nahid Šenolu u Polatliju. U vežbi sa bojevim gađanjem pod nazivom Free Fire 2021 u blizini Ankare učestvovalo je ukupno 885 pripadnika turske komande oružanih snaga i komande specijalnih jedinica, dok se dejstvovalo iz 42 sredstva i borbena sistema koja su u naoružanju turske vojske, počev od borbenih aviona F-4, jurišnih helikoptera Atak, bespilotnih letelica, protivtenkovskih sistema OMTAS, Kornet, TOV-2 i drugih. Vežbi na poligonu u Polatliju, osim dvojice ministara odbrane, prisustvovao je i načelnik generalštaba oružanih snaga Republike Turske, general Jašar Guler, kao i komandanti jedinica turske vojske.